Krajem 20. veka kikindska deponija, kao i većina sanitarnih deponija u državi, postaje problem, jer je puna, smeće se često spaljuje i delovi grada su prekriveni gustim dimom, divlje deponije niču na obodima grada i pogotovo svim selima opštine. Lokalna vlast pre 2000. godine razmišlja o pronalaženju rešenja u smislu izgradnje nove deponije, na kojoj će se bezbedno odlagati otpad. Koalicija demokratske opozicije Srbije nakon 2000. godine angažuje institut Kirilo Savić sa kojim određuje lokaciju, a ubrzo naručuje i idejni projekat o izgradnji regionalne deponije po evropskim standardima. Zahvaljujući bratskom gradu Narviku iz Norveške, pokreću se projekti koji predviđaju norveške donacije i stručnu pomoć u izgradnji i edukaciji stanovništva kako bi se smeće selektiralo i recikliralo. U skladu sa novim zakonima koji se usvajaju i najavljaju Skupštini Srbije, opština Kikinda uspostavlja saradnju sa susednim opštinama u Severnobanatskom okrugu kako bi se njihovo smeće odlagalo na kikindskoj deponiji. Prvi nesporazumi tadašnjeg izvršnog odbora koji je donosio odluke izbili su povodom nabavke novih kanti za smeće za sve stanovnike. Došlo je do otvorenog sukoba i razmimoilaženja oko javne nabavke koji su delimično rezultirali gotovo rekordnim brojem lista na narednim izborima. Nakon izbora 2004. godine na vlast dolazi Srpska radikalna stranka u koaliciji sa Socijalističkom partijom Srbije koju predvodi predsednik opštine Branislav Blažić i koji po novom zakonu ima neuporedivo veću vlast od svog prethodnika, gde je izvršni odbor bio ključno telo u donošenju odluka. On uspostavlja kontinuitet u smislu potrebe za izgradnju moderne regionalne deponije, međutim prekida saradnju sa Norvežanima, odbija dogovorene donacije zbog naznačenog perioda realizacije i objašnjava da Kikinda nema vremena da čeka 3 ili 4 godine da bi se zaokružilo uspostavljanje novog reciklažnog sistema na deponiji. Dobila je ono što je zatečeno stanje. Mi smo otkupili zemljište, mi smo imali projekat, mi smo imali sve. Znači, trebalo je samo da se pristupi poslu. Jesu oni nešto uložili, kupili nekoliko vozila, kupili kante, i završili izgradnju te deponije, to ulaganje nesporno. Sad koliko je to koštalo i koliko će još koštiti, to se ne zna. Zasad se zna da košta više, na primjer, ovih 30 miliona. Sigurno više nego što je trebalo. Da li ste vi imali proračun 2004. koliko će koštati izgradnja regionalne deponije u Kikindi? Pa, izgradnja sa celokupnim sistemom po nekim predviđenjima ili proračunima koji su rađeni zajedno sa Norvežanima bi trebalo da bude nekto oko 2 miliona evra. 2 miliona evra za šta tačno? Za regionalnu deponiju u kojoj bi bili uključene i opštine koje su potpisivale protokol. Branislav Blažić donaje odluku u novembru 2005. godine o pokretanju postupka javne nabavke o izgradnji prve faze regionalne deponije za koju su sredstva predviđena finansijskim planom Direkcije za izgradnju grada za 2005. godinu i budžetom opštine za 2006. Na prvi tender za dodelu ugovora za izgradnju deponije javilo se 7 ponuđača. Verkos Inženjering Novi Sad, vodoprivredno preduzeće Hidrograđevinar Sremska Mitrovica, DO Gradnja Subotica, DO Elita Kop Beograd, građevinsko preduzeće AD Obnova Ada, građevinsko preduzeće Ratko Mitrović Beograd, DO Eurko Inženjering Stara Pazova. Verkos, koji je dao najnižu ponudu, žalio se Republičkoj komisiji za zaštitu prava ponuđača da nije dobro bodovan, pa je napisano da je Urko povoljniji. Nakon što je Blažić uz pomoć opštinskog menadžera Vladimira Ilića iz SPS-a dobio mišljenje Uprave za javne nabavke da opština može da sprovede postupak pogađanja ako su u pitanju vanredne okolnosti, odlučuje da se postupak sprovede tako što su pismenim putem zatražene ponude od ponuđača. Ja sam kao menadžer bio zadužen za projektnu dokumentaciju i komunikaciju sa državnim organima u Novom Sadu i u Beogradu. Znači, u tom delu je bio moj angažman i moj angažman je bio da sam sedeo na sastancima kada su se pratile sve investicije u Kikindi, pa i deponija. Podsećamo da je to bilo, za razliku od današnjeg vremena, neko sretno vreme, da je bilo jako puno investicija, da smo radili ulice, puteve, asfalte, da smo gradili zgradu GAP. Verkos je ponovo poslao ponudu sa najnižom sumom. Ja sam otišao u Kikindu negde oko 11:30. Na portirnici u direkciji za izgradnju, gde je trebalo bude otvaranje, pitao gde, u kojoj sali se radi otvaranje u 12 sati, onda mi je portir rekao da
nema u 12 sati otvaranja. Ja sam tražio onda i otišao sam do direktora direkcije. On mi je saopštio da, da su ponude otvorene u 9 sati. Ja sam rekao, pa kako su to mogli da urade, kad je poziv i jasno je napisano da je otvaranje u 12. Prema tome, to je dovoljen razlog da mi stavimo prigovor i da drugi sad tender bude ponovo oboren. On je meni rekao da je njemu naredio gradonačelnik da oni otvore ponude ujutru, već odmah u 9 sati i da mu saopšte kolike su cene bile. I ja sam onda tražio da vidim kolike su ponude, ispostavili se da smo mi opet najpovoljniji. Ja sam postavio pitanje, dobro, dokle će sad to ovako ići. Moram da kažem onda ja to, da naravno nemam snimljen taj razgovor, pa ne mogu potvrditi. Direktor mi je rekao, pa mi stavimo prigovor pa će biti tender oboren. Pa kaže, oborite, nema veze, kaže, mi ćemo dati to kome mi hoćemo, inače. Ja sam pokušao odmah da idem, otišao sam u Skupštinu grada i tražio prijem kod predsednika. Da tražim prijem kod predsednika, da intervenišem odmah. Pošto mi je rečeno da je predsednik, gradonačelnik rekao da to urade. Međutim, tamo su mi rekli da je gradonačelnik upravo otišao za Beograd i da nije to. To nije tačno. To bi ja naređio bilo kakvoj komisiji, nisam znao kada otvaraju. Oni su otvarali ponude u sali Skupštine opštine, javno pred TV kamerama. I vi niste tražili da to bude u 9, a ne u 12, kako su prethodno ponuđaču dobili poziv da dođu za 12? Ne sjećam se toga stvaru i ne znam zašto bi to tražio. I kakve to veze na kraju krajeva ima? Komisija mogla i da je na otvara da nisu tu ponuđači. Ne znam u čemu je problem. 1. juna 2006. godine pokrenut je postupak javne nabavke bez prethodnog objavljivanja i 8. juna 2006. godine komisija je pregledala 3 ponude. D.O. Eurko Inženjering Stara Pazova dao je ponudu na skoro 115,5 miliona dinara, D.O. Multikon Inženjering Beograd 145 miliona i D.O. Akt Inženjering Beograd 134 miliona dinara. Sve tri firme po podacima Agencije za privredne registre imaju datume koji pokazuju da su registrovane gotovo neposredno pred konkurisanje ili najdalje godinu dana ranije. Tako je konačno odlučeno da će Urko biti firma koja će za potrebe opštine graditi deponiju. Šta konkretno po projektu obuhvata izgradnja deponije? Trebalo je iskopati ne mnogo duboku pravougaonu rupu iz koje je izvađen humus i oko koje su napravljeni nasipi. Potom treba staviti glinu, pa foliju i geotekstil. Po dnu takozvanog tela deponije se postavljaju plastične cevi za sistem drenaže, pa se tako odvodi voda koja se cedi kroz smeće i odvodi kroz sistem šahtova, odnosno prečišćena voda se vraća iz bazena. Na ovaj način osposobila bi se prva od predviđene 4 kasete u koje treba da se odlaže otpad 25 godina, dok su okolo kaseta prateći objekti, poput kolske vage, hale za dezinfekciju i pranje vozila, upravna zgrada i bazen, odnosno aeracioni bazen. U ugovoru koji su potpisali direktor Direkcije za izgradnju grada Miroslav Kresoja i direktor Eurka i Stare Pazove Branko Ilin, piše da izvođač preuzima izvođenje kompletnih radova prve faze regionalne sanitarne deponije čvrsto komunalnog otpada u svemu prema konkursnoj dokumentaciji koja je sastavni deo ugovora, a vrednost radova je 115,5 miliona dinara bez PDV-a. Iz aneksa koji su kasnije zaključeni proističe da osnovni ugovor nije obuhvatio nabavku i transport gline do gradilišta kako je predviđeno projektnom dokumentacijom, nego je to dodatno plaćeno. Imajući u vidu da tenderi koji prelaze 120 miliona moraju biti međunarodni, ovde je moguće da to urađeno da bi se izbegao međunarodni tender.
Kresoja je izostavio asfalterske radove, gornji sloj u vrednosti od preko 16,5 miliona dinara i ozelenjavanje, odnosno zemljane radove i sadnju od skoro 1,5 miliona dinara, što je ukupno preko 18 miliona, odnosno s PDV-om 21,3 miliona dinara. Prvo, znate li koliko javnih preduzeća ima? Šta mislite kad bi ja svaki ugovor čitao koje neko javno preduzeće pravilo? Kad bi svaki tender radio? Najvažniji. Otkud znate da je bio najvažniji? Koji je bio važniji? A zašto misle da sve treba da se kontroliše? Zašto postoje direktor javnih preduzeća? Da bi sve radio predsjednik opštine? Pa koliko glava predsjednik opštine treba da bude da on svako javno preduzeće kontroliše svaki ugovor i svaku nabavku? Zašto postoje komisije, tehnička lica, direktori i ostali? Pa šta će to predsjednik ovdje raditi? Lokalna vlast nije predvidela da sav novac isplati EURK-u jer je Fond za zaštitu životne sredine doneo odluku o dodeli novca lokalnim samoupravama sufinansiranjem izgradnje regionalne deponije, pa je opštini Kikinda tako odobrio bespovratno 47,47 miliona dinara. Time je fond učestvovao u izgradnji sa 40% sredstava. Kako bi radovi bili pokrenuti, EURKO iz Stare Pazove je 16. juna 2006. godine angažovao firmu koja je 100% njegov vlasnik, a to je EURKO iz Vinkovaca da mu bude podizvođač. Tako su ove dve firme potpisale ugovor vredan 1,22 miliona evra, kao i aneks kojim je vrednost smanjena na 462.000 evra. Iz Vinkovaca je 11. jula 2006. ispostavljen račun firmi u Staroj Pazovi na preko 115.000 evra bez specifikacije izvedenih radova. Zatim, 2. augusta sledi privremena situacija na iznos od preko 236.000 evra bez specifikacije, pa 31. oktobra privremena situacija na iznos od preko 55.000 evra u kojoj su precizirani radovi. U 2. privremenoj situaciji naznačeno je preko 78.000 evra. Iz Stare Pazove u Vinkovce EURKO je prebacio preko 373.000 evra, a dobit preduzeća u Staroj Pazovi od preko 7 miliona dinara transferisana je osnivaču, odnosno 28. maja 2007. godine, transferisano je preko 82.000 evra kao dividenda. Kako je nabavljena folija? 26. juna 2006. godine iz Vinkovaca je EURKO u Staroj Pazovi fakturisano blizu 12.000 kvadrata HDP folije u vrednosti od skoro 40.000 evra. 9. augusta 2006. još toliko. Nabavka folije iznosi 6,8 miliona dinara, a sa troškovima pronalaženja dobavljača, utovarom, prevozom i istovarom 11,3 miliona dinara. Onda je EURKO iz Stare Pazove direkciji fakturisao 7. novembra 2006. 18,6 miliona dinara, a specifikacija je ovako obrazložena. Tehnička oprema, nabavka, transport i montaža polietilenske folije u količini od 26.500 kvadrata u vrednosti od 15,7 miliona, što je s PDV-om 18,6 miliona dinara, iako nije ugrađena. Preduzeće iz Stare Pazove je samo lagerovalo foliju u preduzeću Severni Banat, ali je nije i ugradilo. EURKO iz Stare Pazove je neosnovano fakturisalo nime montaže koja nije izvršena 7,3 miliona dinara. Na kraju 2006. EURKO je ostao u avansu, što znači da je više novca dobio nego što je fakturisao, i to kod direkcije preko 10 miliona dinara, a kod Fonda za zaštitu životne sredine preko 5 miliona dinara. U međuvremenu je izmenjena konkursna dokumentacija i to deo koji se odnosi na nabavku i transport gline. Adendumom broj 1 od 17. aprila 2006. predviđeno je da će pozajmište za glinu odrediti investitor i da u cenu transporta treba planirati transport od pozajmišta do gradilišta na daljinu od 5 km, kao i da će investitor biti u obavezi da obezbedi glinu. Suprotno adendumu gde je pisalo da glina obezbeđuje investitor, a da izvođač samo transportuje od pozajmišta do gradilišta, 12. juna 2006. Miroslav Kreso je kao prvi čovjek direkcije sa EURKO-om iz Stare Pazove sklopio aneks broj 1, gde je predviđeno da naručilac i izvođač utvrđuju količinu za nabavku, odnosno transport gline do gradilišta. U aneksu je utvrđena količina od 48.000 kubnih metara. Naručilac se obavezao da finansira nabavku i transport gline u količini od 8.000 kubika.
Nabavku gline i transport treba da izvrši izvođač i obavezuje se izvođač da pre ugovaranja nabavke i transporta gline sa odabranim dobavljačem dobije pismenu saglasnost od naručioca, a sve na osnovu priloženih pismenih ponuda od potencijalnih dobavljača. Od 16. juna do 20. juna 2006. Direkcija je zatražila ponude za glinu za keramičke pločice i to od Kopovi AD UP, AD Toza Marković Kikinda i AD Kaolin Valjevo. Kopovi se nisu izjasnili. Toza Marković je dala ponudu od 1200 dinara plus PDV, Kaolin 3500 dinara plus 1100 za prevoz od Valjeva do Kikinde. 20. juna 2006. svoju ponudu je dostavio i kum na 1400 dinara plus PDV po kubiku plus frankiranje do gradilišta. Vi mislite da bi Eurko sa radošću prihvatio nekoga ko bi ostvarivao negde nekakav ekstra profit? Naravno, to je privatna firma, oni ugovaraju posao u njihovom interesu, ne u interesu, i nisu je tu verovatno naše firme ni proslavile koje su radile za Eurko. Znam da je tu bilo problema i sa plaćanjem, i zvali su, jurili, pretili tužbama. Pa neke od firmi su prestale da postoje, kao na primjer Radnik, pa i kum je u velikim finansijskim problemima. Svedoci tih sastanaka kažu da ste vi doveli kum. Dobro. Nije tačno, ali ne mogu da sprečim. Zoran Jakovljević, koji je predivni vlasnik kuma, je moj prijatelj 35 godina. Pijemo kafu godinama zajedno i družimo se, prema tome verovatno je to takvo jedno povezivanje. 27. juna 2006. Eurko je od direkcije zatražio pismenu saglasnost za odabir dobavljača i to bude kum DO po ceni od 1400 dinara plus PDV plus 3% manipulativnih troškova za DO Eurko i Stare Pazove. Miroslav Kresoja je potpisao saglasnost iako je znao da je direkcija kao investitor naručilac bila u obavezi da obezbedi pozajmište za glinu, a izvođač transport sa udaljenosti od 5 km. Takođe je morao da zna da u Kikindi postoji društveno preduzeće, vodoprivredno preduzeće Gornji Banat, koje je prethodno bilo u konzorcijumu sa novosadskim Verkos inženjeringom, po čijoj ponudi je nabavka, transport i ugradnja gline koštala 315 dinara po kubiku. Mi možda imamo monopol pod nekim drugim radovima, ali to nije tema ove priče. Razumete šta vam kažem? Znači, ovde mi nemamo nikakav monopol, nego imamo neku zemlju koja se nalazi pored kanala, deponije koje se nalaze preko kanala i koje su kvalitetom, ta zemlja je kvalitetom odgovarala za to tamo. I tako se ispostavilo, znate, da mi imamo taj materijal. Znači, nije nikao monopol, nego imamo, pa ga imamo. To što se nalazi pored kanala i što nikom nije trebalo. Pa vi ste, ko je još u Kikindi pored vas u tom trenutku to mogao da ponudi? Pa kaže, može ponudi to za Marković, mogu da ponudi u Kikindi, ne znam, mogu u Zrenju, imaš, u Zrenju postoji firma koja kopa neku glinu. Svako ko proizvodi neku ciglu kopa. Pa ali vi ste fizički, dakle, najbliži deponi, logično je da vas angažuju. Tako je, pa sigurno. Zato i kažem, zato su se angažali. Znači, neko je uzao i rekao je, ajde da vidimo, pošto ovi to mogu da urede, mi smo rekli to možemo da uredimo za te pare i verovatno je to bilo najjeftinije. Koje su to pare koje ste vi tražili? Pa, je li to bilo po cenovniku ili bio neki popust? To je bilo, ne, da vam kažem, mi, pored materijala koje ima Gornji Banat, znači deponije koje se nalaze pored kanala, postoje i deponije, to je deponija, recimo, pored ovog Kiskog kanala, čije vlasnik su Vode Vojvodine, razumite? I postoji njihov cenovnik. To je tad bilo 100 dinara po kubiku, plus PDV, znači te zemlje, s tim što smo mi radili i uslugu utovara, pa je to bilo 170 dinara plus PDV. Razumete što ću dakle, kažem? Dakle, kubik gline je 100 dinara, a utovar 70, što je zajedno 170 plus PDV. Plus PDV, da. I pošto i Vode Vojvodine isto tu sličnu, ajde da kažem, glinu prodaju po istoj ceni, zato i Gornji Banat nudio po toj ceni, jer ne mora da uzme od nas, mogu da uzme od Vode Vojvodine, razumete, koji će im dati za 100 dinara, ali to je njihov cenovnik. Pošto mi radimo u sistemu Vode Vojvodine, onda mi uglavnom koristimo njihove cene. 28. juna 2006. godine Eurko i Stare Pazove i kum vlasnika Zorana Jakovljevića na osnovu dobijene saglasnosti od Miroslava Kresoje zaključuju ugovor o isporuci 50.000 kubika po cijeni od 1400 dinara sa PDV-om, 1652 dinara plus 3% za troškove Eurka. Istog dana, pod istim delovodnim brojem 07/06, između direkcije i kuma zaključen je novi ugovorni odnos na 8.000 kubika. Onda je 11. jula 2006.
VDP Gornji Banac sa Kumom zaključio ugovor o isporuci 54.500 kubika po ceni od 170 dinara sa utovarom, to je 100 dinara po kubiku i 70 dinara za utovar po kubiku. Po cenovniku preduzeća Vode Vojvodine iz Novog Sada, cena jednog kubnog metra zemlje je 100 dinara, glina kao roba ne postoji. Zar ne bi bilo logično da je recimo E-Urko ili direkcija direktno od vas naručio te poslove koje Kum naručio? Da vam kažem, rečeno je da, još jedna stvar da vam kažem, motiv Gornjeg Banata je tako da ima, kao i svako preduzeće, želi da ima zaradu. Što se tiče tog zemljišta, interesovanje za tolikom količinom zemlje nije se skoro pojavilo. Razumete šta ću kažem? Imamo ti deponija dosta. Značajan je posao. Da, značajan je posao. Druga stvar, izvinjam se, po projektu koji je radio Kirilo Savić, tu je trebalo da se radi još 3 kasete. Tako je. I u svakoj kaseti je trebalo da bude po 40 kubika. Tako da sam ja računao da ćemo raditi još 3 kasete, pa 3 puta po 40, to je 120 kubika, to je jedna ovako vrlo lepa količina i lepa zarada za firmu Gornji Banat, ako bi mi isporučili svu tu zemlju. A možemo da isporučimo, razumete šta ću kažem. Vi ste Kikinđani. Da, da. I dugo godina, odnosno ceo životni vek ste proveli u državnom preduzeću u kojem ste... Ne, u društvenom. U društvenom u kojem ste direktor. Tako je. I znali ste da ovo ima veze sa opštinskom kasom, a ne samo da se iz opštinske kase finansira Kikindska deponija? Normalno da sam znao, pa se... Dakle, da će taj novac iz opštinske kase biti prebačen na račun vašeg preduzeća preko ovih firmi posrednika koje su izabrane kao izvođači? Pa nisu oni posrednici, oni su izvođači, a ja sam podizvođač. Pa vi čak niste ni prvi podizvođač. Pa nije uopšte bitno, mogu da budem i deseti ako odgovara moje firme da ja to radim. Da li ste vi prvi podizvođač ili deseti u lancu, jer se umeđu vremenu svaka firma ugrađuje za procenat svoje zarade. Dakle, to poskupljuje sumu, odnosno uvećava sumu koja će biti izdvojena iz opštinske kase. Vi ste nam sad objasnili da je kubik gline sa vašim utovarom 170 dinara plus PDV. Tako. A Kum je to isto obračunao javnom preduzeću Direkcije za izgradnju grada 1444 dinara? Ne znam koliko znam da je skuplje, ali nisam znao da je uopšte taj iznos niti me interesovalo to. To mene ne interesuje uopšte, da li me razumete? Kako vas ne interesuje kao Kikinđanina koliko će novca iz opštinske kase koja se puni od poreza vaše plate otići na koju stranu? Jer to je novac može pametnije se utrošiti, ne mislite o tome. To treba da interesuje predsednika opštine, direktora direkcije i neko ko tamo radi, da li me razumete? Na osnovu naredbe Branislava Blažića 9. novembra 2006. obustavljeni su radovi, o čemu je sačinjen aneks broj 3 osnovnog ugovora 7. decembra 2006. U članu 4 konstatovano je da su svi radovi izvedeni do prekida radova urađeni u skladu sa projektno-tehničkom dokumentacijom, a dokument su potpisali Branislav Blažić i Miroslav Kresoja. Istog dana sačinjen je aneks broj 2 osnovnog ugovora kojim se reguliše povećanje obima radova, a isto povećanje se odnosi na nabavku i transport dodatnih 10.000 kubika gline. Istu glinu Kum je fakturisao E-Urku po ceni od 1050 dinara plus PDV, što je 1239 dinara, odnosno ukupna cena je skoro 12,4 miliona dinara. Za ostatak od 20.000 kubika se vodio spor. Trgovinski sud u Zrenjaninu 2 puta je odbio tužbeni zahtev kao neosnovan i to 6. juna 2007. i 29. juna 2010. godine. Međutim, početkom 2011. godine Apelacioni privredni sud iz Beograda, u veću kojim predsedava Milica Milanović-Trajilović, doneo je presudu kojom obavezuje direkciju da plati firmi Kum, koju zastupa advokat iz Bujanovca Milan Pajtašev, bivši sudija u Zrenjaninu, 25,9 miliona dinara, plus sudske troškove od 1,37 miliona, što je ukupno sa zateznim kamatama 51 milion. Na tu sumu račun direkcije je u blokadi od marta 2011. godine. E-Urko je direkciji fakturisao nabavku 1800 kubika gline u iznosu od 26 miliona dinara po prosečnoj ceni od 1445 dinara. Tu glinu je prevozio Deluxe Trade Lazarevac po ceni od 430 dinara po kubiku plus PDV, što iznosi 507 dinara. Ja nemam nikakav vozni park. Pa kako ste onda to? Pa lepo, imam prijatelja koji imaju vozni park. Dobro, poslovne partnere. Vi ste takođe angažovali onda zakup kamiona.
tačno. Nisam zakup kamiona, nego sam angažao, što bi ja radio nešto što ne znam. Ako se čovek ima firmu, ima 25 kamiona i bavi se tim poslom, onda sam angažovao njega. Znam ga lično kao čoveka i upoznao se kroz posao, proverio ga nekoliko puta. Znači, angažovao sam tu istu firmu da obavi i izvrši posao transporta. Koja je to firma? To je firma Delox Trade iz Lazarevca. Iz Lazarevca? Da. Njemu se iz Lazarevca isplatilo da pošle 25 kamiona u Kikindu? Pa što da mu se ne bi isplatilo? Ne znam, kako razmišljate vi kao novinar o isplativosti tog posla? Ne. U čemu je tu neisplativost posla? Ako on natovari kamione s glinom na Ubu, doveze i isporuči u Tozu Marković i ostane ovde mesec dana i za tih mesec dana preveze u tako kratkom vremenskom periodu 40.000 kubika gline i to, da kažem, na moju reč, zna sigurno da će mu biti plaćen. A vi znate da to skupuje glinu iz Ubu? Kako se njima isplati da dolaze? Razumete? Znači, 25 kamiona to rade. Sad meni vi kažete, stvarno nisam zadovoljan, jer ne znam zašto, jer vi mene krivite za nešto. Pa ne, hoću da dođem do toga zašto je Zrenjaninski sud dva puta odbio, hoćete a istinu? Apelacijom, pa istinu. Istinu. Zato što je predsjednik opštine Blažić urgirao. Vršio u Zrenjaninu? Da, pa ne znam ja da li u Zrenjaninu. Znate zbog čega je prvi put pala tužba na rešenje o izvršenju? Zbog nepostojanja pasivne legitimacije. A šta je to? Pa to je da ja nisam trebao to da fakturišem direkciji. Po vašem mišlju, ko je to trebao da plati? A što su vam rekli na sudu? Kome je trebalo? Pa nisu oni meni rekli, nisu oni osporili da to treba da se plati ili ne. Znači, to je nesporno. Samo da to nije trebalo da plati direkcija. Nego? Ne znam. A drugi put? Drugi put viši sud, taj isti apelacioni sud je potvrdio aktivnost ili pasivnost legitimacije, znači da treba da plati direkcija, ali pošto u prvom tom ročištu nije, da kažem, sproveden ostali dokazni postupak oko kvaliteta, količine i tako dalje, onda je to trebalo ponovo utvrditi. Pa sam čekao godinu dana reformu pravosuđa, bolesti sudije i svega ostalog, zamenu sudije, posle godinu i 4 meseca sve je utvrđeno, ali ne znam, opet zato što nije sprovedena javna nabavka ne može to da se plati, pa onda opet na žalbu opet apelacionog suda, žalio sam se apelacionom sudu i apelacioni sud je rešio tako kako je rešio. Uvidom u dokumentaciju, Gornji Banat je Kumu prodao 38.000 kubika u vrednosti od 7,6 miliona dinara s utovarom, odnosno po ceni od 200 dinara sa PDV-om. Znači, Kum je nabavku gline s utovarom i prevozom platio 708 dinara, a istu glinu je potom prodao po ceni od 1445 dinara i ostvario zaradu od 12,7 miliona dinara, odnosno 737 dinara po kubiku. To znači da je Miroslav Kresoja kao odgovorno lice omogućio tu zaradu Kumu jer je izvršio nabavku 18.000 kubika od Eurka po ceni od 1445 dinara, iako je tu glinu mogao da nabavi od Gornjeg Banata po znatno nižoj ceni. Količina isporučene i ugrađene gline predmet je niza dopisa među učesnicima u poslovima, a u većini se razlikuju tvrdnje oko ugrađenog. Vidu činjenicu da se ispod skinutog humusa na tlu gde je depon inače nalaze slojevi gline, imajući u vidu činjenicu da je u nekoliko navrata bio sporan kvalitet donete gline, teško je proceniti koliko je tačno isporučeno. Dva sloja gline od po 25 cm su na dnu kasete, a jedan na obodnim stranama koje se nazivaju bentovima kao i na nasipima. Direkcija je početkom 2010. godine angažovala veštaka Senku Šipku, koja je utvrdila da je prema građevinskim knjigama
Količina ugrađene gline i šljunkovito-peskovitog materijala preko 32.000 kubika, što je u rastresitom stanju 40.000 kubika. Proverom građevinskog dnevnika koji je KUM dao na uvid VK redakciji, rađeno od 25. jula do 29. septembra, zbir isporučene gline po proračunu KUM-a iznosi 39.000 kubika. Međutim, matematičkom proverom cifara po danima VK dolazi samo do 37.269 kubika, što je za skoro 1800 kubika manje. Paralelno sa kopanjem zemlje u okviru izgradnje nove deponije, rekultivisana je stara deponija, a ispostavilo se da je ista zemlja plaćena dva puta sa računa dva javna preduzeća, direkcije i javnog komunalnog preduzeća 6. oktobar. Po zapisima u koje smo imali uvid, DO Eurko je na deponiji iskopao 61.000 kubnih metara zemlje. Od te količine preko 15.000 kubika je ostalo u okviru gradilišta. Razlika od preko 46.000 kubika je odvežena. Od toga za sanaciju stare deponije je od AD Rasadnik odveženo 42.000, na Novom Okrinsko groblje odneto 2.684 kubika, a na Kvantašku pijacu 820 kubika. Zemlju su prevozili prevoznici koje je angažovao Rasadnik. Od 30. juna 2006. do početka avgusta i to autoprevoznik Cuka iz Kikinde, Isailović iz Beograda, Bife Burence, Gradnja Kop Beograd, autoprevoznik Terek, DO KUM, Žaki Komerc, AD Rasadnik Kikinda. U isto vreme kada su obavljani ovi radovi na izgradnji regionalne sanitarne deponije po osnovu raspisanog tendera, javno komunalno preduzeće 6. oktobar je saniralo staru deponiju koja se nalazi na starom rusko-selskom putu. Vrednost radova je skoro 26,5 miliona dinara. Posao je dobio radnik koji je bio najpovoljniji ponuđač na tenderu. Od ukupnog iznosa za nabavku, transport, ugradnju i polaganje zemlje otpada 17,5 miliona dinara, što se odnosi na nabavku, prevoz i rasturanje 42.000 kubika sa nove deponije. AD Radnik Kikinda je 19. decembra 2006. u dva privremena računa, to je situacije, fakturisao tih 42.000 kubika zemlje u vrednosti od 17,5 miliona dinara. Javno komunalno preduzeću 6. oktobar i to za nabavku, transport i ugradnju internog materijala za prekrivanje otpada u količini od 16.500 kubika i odlaganje supstata na stalnu poziciju u količini od 26.000 kubika. Ista situacija je plaćena u celosti po osnovu avansnih faktura i ispostavljenih situacija. Eurko je 7. novembra 2006. u trećoj privremenoj situaciji, iako to nije bilo predviđeno tenderskom dokumentacijom, niti je bio predmet posebnog ugovora, fakturisao direkciji odvoz zemlje sa iskopa na gradilištu deponije u količini od upravo 46.000 kubika po ceni od 261 dinar po kubiku i ukupnoj vrednosti od 12 miliona dinara, što je sa PDV-om prešlo 14 miliona dinara. Ako od te količine oduzmemo deo zemlje koji je odveze na Kvantašku pijacu i Mokrinsko groblje od 3.500 kubika, ostaje 42.000 kubika za čiji prevoz je po ceni od 261 dinar plaćeno preko 11 miliona, odnosno s PDV-om preko 13 miliona dinara. Ovu situaciju su overili izvođač, rukovodilac radova, nadzorni organ, investitor i platili istog dana. To znači da je ista količina zemlje, nabavka, transport sa regionalna deponija na staru, fakturisan i plaćen dva puta sa računa dva javna preduzeća čiji je osnivač opština. Direkcija je platila Eurku 13 miliona, a javno komunalno preduzeće 6. oktobar je platilo radniku 17,5 miliona dinara. U prilog ovoj tvrdnji ide pismena izjava Rastislava Mrvičića, direktora preduzeća Radnik, koji je potpisao 2. 2. 2007. godine, u kojoj potvrđuje da ime nabavke, transporta i ugradnje zemlje za rekultivaciju stare deponije od 6. oktobra naplatio posao za 42.800 kubika zemlje koju je uzeo sa iskopa nove deponije gde izvođač je Eurko, čiji je Radnik također bio podizvođač, ali taj posao nije fakturisao Eurku. Predsjednik opštine Branislav Blažić ubrzo je raskinuo saradnju s opštinskim menadžerom Vladimirom Ilićem. Zemlja koja je iskopana na regional i prebačena preko za rekultivaciju stare. To nije saopšteno na sudu? Ne, ne.
Niko me to nije pitao na sudu i to nije bilo predmet suda ni jednog gde sam ja bio. Pa znate da su ta dva posla rađena paralelno? Ne, zaista. Jel znate da su ta dva posla rađena u istom vremenskom periodu? Tako je, tako. I oba posla sam ja radio konkurs i svuda ista količina. Datumi se poklapaju, isti kamioni dovoze, istu količinu zemlje. Ista količina zemlje se fakturiše do zapete, ne čak ni pun kvadratni kubni metar. Nije vam bilo identično kako je neko iskopao, ali istovario istu količinu. Ovo prvi put čujem, mislim, uopšte ne znam. Znam da je rađena deponija, nasipanje deponije one stare. A odakle je onda doneta zemlja? Nisam ja bio šef gradilišta i to nije posao u kom sam uopšte ja bio uključen. Nikada pre mene niste čuli da je jedna sumnju da je zemlja koja je ovdje iskopana. I to nije predmet suda ni jednog. Znači, bio sam na dva, koliko ja znam, oko deponije postoje dva krivična postupka. Informacija da to piše, da se time sud rukovodi u nekom postupku, nisu tačne, to hoćete mi kažete. Ja hoću da kažem da sam bio svedok na oba suđenja koja postoje protiv Miroslava Kresoje i protiv Baneta Blažića, ni na jednom, ja nisam dobio ni jedno pitanje vezano za istovremeno fakturisanje jedne zemlje na dve lokacije. Dakle, ako sam tako razumeo da vi kažete. Da. Predsjednik opštine Branislav Blažić sada za VK tvrdi da se sa Ilićem razišao čim je posumnjao da se poslovi ne odvijaju kako bi trebalo. EURC-u je naloženo da obustavi radove, a potom je raskinut ugovor i direkcija je podnela tužbu protiv EURC-a kojom traži da EURC vrati avans od oko 15 miliona dinara, odnosno potražuje ukupno 35 miliona dinara, dok je EURC uložio kontra tužbu i traži od direkcije nadoknadu za raskid ugovora i izgubljenu dobit od 22 miliona dinara. Sudski proces u kojem je optužen i bivši direktor direkcije Miroslav Kresoja nije okončan i 3 godine kasnije, a dok se taj postupak ne okonča, neće biti rešeni sporovi na relaciji direkcije i EURC-a.